U okviru saradnje Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Uprave za vjerske poslove Republike Turske, Dijanet, 15 hafiza iz Turske učestvovaće tokom Ramazana u različitim vjerskim aktivnostima u nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova. Ataše za vjerska pitanja ambasade Republike Turske u Bosni i Hercegovini Yunus Keles sastao se sa hafizima iz Turske u džamiju kampusu Internacionalnog univerziteta u Sarajevu, gdje ih je informisao o vjerskom životu muslimana u Bosni i Hercegovini, ali i gradovima u kojima će boraviti tokom Ramazana. Hafizi iz Turske raspoređeni su u gradovima širom Bosne i Hercegovine, gdje će između ostalog klanjati namaze i učiti mukabele. Podsjećajući da je Ramazan mjesec u kojem je svaki trenutak ispunjen, kroz sehur, iftar, namaz, učenje Kur'ana, Keles je poručio da je Ramazan u tom smislu mjesec kada čovjek obnavlja svoju energiju. Bu ayda insan ne kadar dolu ve bereketli geçirirse diğer ömrünün kalan Poseban značaj mjeseca Ramazana i duhovnosti je svakako veliki ako ga posmatramo u kontekstu pandemije koronavirusa. U ovom teškom periodu pandemije čovjek shvata da mu je potrebna duhovnost i motivacija, odnosno da je svijet u kojem živi prolazan. Motivasyona ne kadar ihtiyacı olduğunu gösterdi. Ibrahim Mensur jedan je od hafiza koji će Ramazan provesti u Bosni i Hercegovini. Prvi put boravi u našoj zemlji, a kaže da je radostan što će ovaj odabrani mjesec muslimana provesti sa braćom u Bosni i Hercegovini. Raspoređen je na području Meclisa Islamske zajednice Olovo. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de Ramazan ayında teravih namazları kılınmayacak. Ülkemizde çünkü bu pandemi virüs bayağı bir çoğaldı. Živimo u vremenu kada smo primorani da odgodimo neke naše poslove. U tom smislu smatram da je Ramazan prilika da tu prazninu slobodnog vremena popunimo vrijednostima naše vjere. Gerçekten de bizim dinimize olan değerlerimizi daha iyi öğrenmemizin gerektiğini vurgulamak istiyorum. Hafizi iz Turske su dobili prevode Kur'ana koje će tokom Ramazana podijeliti džematlijama.